Manifestacija Dani Duška Trifunovića u organizaciji Panjanskog centra za kulturu ove godine obilježava 15. godišnjicu. Ova značajna manifestacija, osim što za cilj ima promociju lika i dijela istaknutog srpskog pjesnika, također promoviše kulturu i umjetnost generalno. Kada je riječ o kulturno-umjetničkom programu te tradicionalne manifestacije, prvog dana u nedjelju 12. septembra bit će održano poetsko veče, a prisutnima će se poezijom predstaviti poznati srpski glumac Vojin Ćetković, koji će kroz stihove i anegdote publici približiti ljepotu pisane riječi. Omaž o Dušku Trifunoviću u ponedjeljak 13. septembra govorit će brojni književnici, a tom prilikom bit će i promovisano književno djelo Slušaj mene, a radi po svome, autora Bogomira Mijatovića, istakla je direktor Kulturnog centra Pale Slavka Brezo. Dan Duška Trifunovića će počinju sutra, to jeste 12. u nedjelju, sa početkom u 17 časova. Imamo poetsko veče gdje ćemo ugostiti našeg poznatog glumca Vojina Ćetkovića, koji će kroz poeziju i kroz priču o sebi i kroz razne anegdote pokušati da dočara našim gledalcima, da dočara dane Duška Trifunovića. I u muzičkom programu sutra moram da se zahvalim Marijani Krsmanović i Miloš Malović. U muzičke numere će da prate sa njih dvoje. A već 13. imamo književno veče gdje će književnici govoriti o samom Dušku. Besjedu o Dušku će govoriti Bogomir Mijatović i ujedno ćemo, bit će promocija njegove knjige Slušaj mene, radi po svome. Zatim učestvovat će još Goran Vračar, Nedeljko Zelenović, Vid Vukelić i Milenko Šarac. Oni će kroz čitanje Duškovih pjesama i kroz besjede pokušati da dočaraju našim gledalcima dane Duška Trifunovića. U muzičkim numerama će učestvovati kamerni hor na čelu sa Jelenom Aničić i sa muzičarom Milošom Malovićem. Posljednji dan ove manifestacije, utorak 14. septembar, bit će posvećen najmlađoj populaciji. Tom prilikom, između ostalog, bit će promovisana i knjiga Pobjeda u zoru učenika 5. razreda osnovne škole Pale Lazara Jokića. Treći dan, 14. nam je posvećen našim najmlađim sugrađanima. U jutarnjim satima ćemo zajedno sa književnicima posjetiti osnovnu školu Pale, osnovnu školu Srbija, gdje smo mi kao kulturni centar pripremili neke poklone za naše najmlađe, za učenike prvog razreda. Zatim u 15 časova ovdje isto u kulturnom centru imamo promociju učenika osnovne škole Pale Lazara Jokića i promociju njegove knjige. I onda u drugom dijelu tog dana ćemo predstaviti nagrađene učenike na temu daljine koji su dostavili svoje radove. Radove su mogli da dostave škole iz Foče i Rogace i sa područja grada Istočno Sarajevo. U muzičkom dijelu će učestvovati osnovna muzička škola Istočno Sarajevo, odjeljenje Pale. I ovu priliku koristim se zahvalim svima koji su pomogli održavanje ove manifestacije. Brezo ističe da je ponosan na to što je Panjanski centar za kulturu uspio da i ove godine organizuje dane Duška Trifunovića uz bogat kulturno-umjetnički program, istakavši da je ova manifestacija značajna i za sve stanovnike opštine Pale i grada Istočnog Sarajeva, kako bi se svijest o značaju pisane riječi podigla na viši nivo.